Slede vesti na programu radio i televizije Stara Pazova, ja sam Slobodan Stanković. Danas oko 12 časova dogodila se saobraćajna nezgoda u Staroj Pazovi, ulici Kralja Petra I, broj 32, prilikom koje je povređen vozač motocikla. Kako nezvanično saznajemo, vozač motocikla udario je od pozadi u automobil, a od celine udara je preleteo preko motocikla i glavom probio zadnje staklo na automobilu. Vozač automobila je u trenutku udesa pokušao da izvrši skretanje na parking. Ekipa hitne pomoći odvezla je povređenog do medicinske ustanove na dalje lečenje, a pripadnici MUP-a izvršili su uviđaj. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je danas da je spreman i da zna kolika se cena plaća za hrabrost u Srbiji, za predlaganje onoga što srpske uši ne vole da čuju, ali da je odlučan da uđe u istoriju kao neko ko je bar pokušao da reši pitanje Kosova i Metohije. Vučić je podsjetio da u međunarodnom okruženju u svetu postoje mnogi koji bi želeli postizanje dogovora, mir, ali i neki koji bi želeli manje, a takvih primjera imaju u zemlji. Ministar zdravlja u vladi Republike Srbije Zlatibor Lončar izjavio je da danas u Srbiji prvi put postoji javna transparentna lista čekanja u zdravstvenim ustanovama sa 72.000 pacijenata i dodao da niko ko je životno ugrožen ne čeka na lečenje. Lončar je istakao da se lista ažurira svakog dana i naglasio da smo ranije imali 133.000 ljudi na tim listama, a sada je 72. On je dodao da se radi na popravljanju situacije u zdravstvu i kroz primanje novih mladih ljudi, te da će do kraja godine biti zaposleno još najmanje 50 najboljih svršenih studenata. Ministar državne uprave i lokalne samouprave Branko Ružić raspisao je danas izbore za nacionalne savete nacionalnih manjina za 4. novembar i uputio poziv svim građanima pripadnicima nacionalnih manjina koji žive u Srbiji da iskoriste biračko pravo i da se upišu u poseban birački spisak. Članove za nacionalne savete 2018. godine biraju 22 manjinske zajednice. Od toga 18 nacionalnih manjina je ispunilo uslov za neposredne izbore, a 4 za izbore putem elektronske skupštine. Rok za predaju lista za neposredne izbore je 15 dana pre održavanja neposrednih izbora, odnosno 30 dana pre održavanja izbora putem elektronske skupštine. Nacionalni savet ima najmanje 15, a najviše 35 članova. U slučaju nacionalne manjine, čiji je broj prema rezultatima posljednjeg popisa stanovništva manji od 10.000 lica, nacionalni savet broji 15 članova, odnosno 35 ukoliko je broj veći od 100.000 lica. Tokom predstojećeg vikenda 18. i 19. avgusta vršit će se uništavanje neeksplodiranih ubojnih sredstava u vremenu od 8.30 do 13.30. Uništavanje će se vršiti detonacijom na mestu pronalaska na aerodromu Batajnica. Novopazovčani i Novobanovčani neophodno je da budu oprezni ukoliko se nađu u blizini pomenutog aerodroma. Tokom prva dva vikenda u avgustu na srpske autoputeve uključilo se blizu 1,5 miliona vozila, što je za oko 200.000 vozila više u odnosu na isti period prošle godine. Javno preduzeće Putevi Srbije i ovog vikenda očekuju povećanje broja vozila, te podsjećaju da je u funkciji 267.000 uređaja za elektronsku naplatu putarine, što doprinosi bržem prolasku vozila kroz naplatne stanice. Nadležni apeluju na vozače da koriste ove uređaje s obzirom da omogućavaju najbrži prolazak kroz naplatne stanice bez zaustavljanja, značajno skraćuju vrijeme putovanja i predstavljaju jeftiniji vid plaćanja putarine. Dečija radionica kooperativnih igara pod nazivom Leto je za igru i susretanje održana je sinoć u ogranku Staropazovačke biblioteke Petar Petrović Njeguš u Novoj Pazovi. Drugo po redu druženje dece uzrasta od 7 do 14 godina ove godine organizovano je u saradnji sa Centrom za neformalno obrazovanje Drugi korak. Cilj radionice je da se kroz igru raznovrsno i kvalitetno nauči, također da se vežba koncentracija i memorija dece. Do kraja avgusta radionica će se održati još dva puta, odnosno u naredna dva četvrta vrtka sa početkom 18.30. Davis Cup, najpoznatije tenisko takmičenje reprezentacije, igraće se od naredne godine u novom formatu, odlučila je Međunarodna teniska federacija. Umjesto dosadašnjeg takmičenja po kolima, koje je trajalo tokom cijele godine, od 2019. godine igraće se finale 18 najboljih selekcija, koje će trajati 7 dana. Finale će se održati od 18. do 24. novembra u Madridu ili Lilu, a prethodit će mu kvalifikacije u februaru u kojima će učestvovati 24 selekcija, 12 izboriti mjesto u finalu.
Sutra i u nedelju počinje nova fudbalska sezona za timove iz Staropazovačke opštine. U prvom kolu Srpske lige područje Vojvodina, fudbaleri Omladinca će sutra u Novim Balancima dočekati Cement iz Beočina, Radnički iz Nove Pazove će u Pančevu igrati protiv Dinama 1945, a Dunav i Stari Banovac će u nedelju biti gost Železničara u Pančevu. Na startu Vojvođanske lige grupa Jug, Jedinstvo iz Stare Pazove igra u Temerinu sa Slogom, Sremac iz Vojki će u Šidu sastati se sa Radničkim, a Podunavac će u nedelju u Belegrišu igrati sa Hajdukom iz Čuruga. U prvom kolu Sremske lige Jadran iz Golubinaca igraće protiv Graničara u Adaševcima. Sve utakmice počinju u 17 sati. Sutra pretežno sunčano i toplo, posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti i kratkotrajni pljuskovi s grmljavinom, uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Vetar slab promenljiv, najniža temperatura od 13 do 20, a najviša dnevna do 33 stepena. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji i prijatno.